Dobar dan, uvaženi gledalci. Pratite Centralni dnevnik na početku vijesti dana. Crna Gora obilježava dane zavisnosti. Čestitke stižu sa svih strana. U više crnogorskih gradova koncerti velikih muzičkih zvijezda. U baru Zdravko Čolić, u prijestonici cjelodnevni program. Ovaj dan današnji govori o jednoj Crnoj Gori koju treba svi da slavimo, da je volimo. Princ Nikola Petrović Njegoš za Novu kaže da je siguran da svi Crnogorci vole svoju zemlju, kao i da je put ekološke države jedini za Crnu Goru. Šta je voljeti svoju zemlju? To je ne samo da voljeti jedan zastava ili slogan, politički slogan i ne znam šta. To je voljeti svoje brde, šume, rijeke. Za 17 godina od obnove nezavisnosti poslanici smatraju da smo najviše napredovali na spoljnopolitičkom planu. O pomacima u unutrašnjoj politici oprečno. Ono najljepše što se desilo su promjene i oslobođenje Crne Gore od više decenijske vlasti Demokratske partije socijalista. Nažalost, zadnje tri godine su uslovile da Crna Gora zastane i na njenom evropskom putu. Specijalni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar upozorio da postoji opasnost od miješanja Rusije u parlamentarne izbore u Crnoj Gori. Poručuje da Sjedinjene države ne biraju vlade svojih NATO saveznika, ali imaju očekivanja. Rusija tvrdi da je nakon 8 mjeseci zauzela Bahmut. Mediji objavili da je i Zelenski to potvrdio, on iz Hirošime demantovao. Sve ukazuje da Bahmut nije zauzela Ruska federacija. I s jutra pretežno sunčano, s povremeno slabu i umjerenu oblačnost. Crna Gora obilježava dan nezavisnosti 17 godina od kada je na referendumu obnovila državnu samostalnost. Na referendumu 21. maja 2006. godine glasalo je 86,5% od ukupnog broja birača. Nezavisnost države podržalo je 55,5% građana Crne Gore koji su izašli na referendum, dok je za ostanak u zajedničkoj državi sa Srbijom glasalo 44,5%. Za uspjeh je bilo potrebno da ga podrži 55% izašlih birača. Referendumsko pitanje glasilo je želite li da Republika Crna Gora bude nezavisna država sa punim međunarodno-pravnim subjektivitetom. I ove godine, 21. maj, najviše se slavi na Cetinju, gdje je organizovan program tokom cijelog dana. Tamo je naša Jelena Stanković. Jelena, kakva je trenutna atmosfera u prijestonici i šta kažu građani? Milice, tako je, nalazimo se na gradskom trgu ovdje u Cetinju gdje se godinama unazad obilježavao dan nezavisnosti 21. maj. Kao i prethodnih godina, atmosfera i ove godine zaista je sjajna, a na gradskom trgu, kao što možete da vidite, ovdje za mene okupljen je veliki broj građana. Kao što si kazala, u samoj najavi 2006. 55,5% građana glasalo je za nezavisnost Crne Gore. U prilogu kolege Aleksandra Babića gledamo kako je taj period od 2006. pa do 2023. obilježen i kako ga Cetinjani doživljavaju. Ovaj dan današnji govori o jednoj Crnoj Gori koju treba svi da slavimo, da je volimo, ali da činimo sve što je u našoj moći da ona bude bolja. Ovako ugledni građanin Cetinja i proslavljeni crnogorski šahovski velemajstor Božidar Bonja Ivanović opisuje dan nezavisnosti. Ljubav prema Crnoj Gori podrazumijeva, dodaje i jasno ukazivanje na sve one loše stvari kojima smo svjedočili u ovih 17 godina od obnove nezavisnosti, a kojih je smatra i tekako bilo. Rezultati su bili svakakvi. Pojavili su se milioneri u Crnoj Gori. To je dosta komično ovako izgledalo i za mene, koji se dobro sjećam tih ranijih vremena, kako smo živjeli skromno, ali sjajno i lijepo, družili se, bili iskreni ljudi i prijatelji međusobno. Tako da je na tom planu, onda vidite, pominjao sam malo prije ove radne ljude koji su ovdje, sjećam se 85. godine, na Cetinju nije bilo ni jedan nezaposleni na birovu rada. Šta se desilo poslije? Trajnu štetu napravila je i devastacija životnog prostora, kaže Ivanović. U tom kontekstu pominje Podgoricu, Budvu. Ta infrastruktura ne može da podnese toliki broj stanovnika. Niko o tome nije planirao. Ja kao šahista, ako ne predvidim poteze unaprijed 15-20, izgubit ću partiju. Oni su izgubili u tom smislu. Ne može se tu gurati i samo investirati. A čije su to pare, o tome već da ne pričam. Znači, potpuno se tu pomiješalo svega i svačega i vjerujte mi da nove vlasti moraju ozbiljno da povedu računa, da se posvete jako ozbiljno i odgovorno da
krenu makar laganim koracima naprijed, jer ovo što je do sad bilo, ovo je primjer kako ne treba raditi. Građani prijestolnice koji su htjeli pred kameru ovako opisuju period nakon 2006. godine. Nijesmo koliko bi trebalo da napredujemo. Šta najviše zamjera? Šta zamjera? Po političarima, ko je kriv bez oni. Mogli smo i bolje, stagnirali smo evo nekoliko godina, ali da će Bog da se ujedinimo, da budemo svi zajedno, da budemo složni. Podjele među građanima moraju biti svedene na minimum, na način što će se građani osloboditi partijskih stega i kroz društvenu kritiku unapređivati život. Ovdje jedino može biti sreće ako smo svi ljudi sa jednakim šansama, ako se poštujemo, a vjerujte mi da je tako vrijeme bilo. U moje mladosti ja se to dobro sjećam i to je recept koji treba primijeniti, on nije težak. Jednostavno je samo treba imati iskrenu namjeru da se dođe ka toga. Dakle, treba da ljudi budu slobodni i baš je, bilo bi dobro da se oslobađaju tih partijskih uticaja, da misle svojom glavom, da razmišljaju i da na neki način tako daju doprinos opštem stanju. Ivanović vjeruje da za Crnu Goru dolaze bolji dani. Mislim da je to trenutna jedna situacija koja će se brzo prevazići i očekujem intuitivno, jer vjerujem u intuiciju da će dani u Crnoj Gori donijeti neke nove pomake i da će Crna Gora krenuti pravim putem prema Evropskoj uniji, što je i osnovni cilj koji je zacrtan, ali nažalost sve se dešava već jako dugo traje i to je mnogo usporeno. Dan nezavisnosti u prijestolnici obilježava se programom na Dvorskom trgu. Ranije tokom dana nastupili su mališani iz javne predškolske ustanove Zagorka Ivanović, a potom učenici osnovnih škola Lovćenski partizanski odred i Njegoš. Malo skromnije, ja bih rad bio da je bila ovoga inauguracija ovoga novoga prešenika kod nas, jer se ti nije prijestolnica bila 10.000 godina, ali opet tako dobre. Milo mi je bilo, bilo je dosta naroda, bilo je mirno, bilo je u Evropi je bilo. Prelijep. Nema što se doda. Za 21 sat planiran je glavni dio programa u okviru kojeg će hrvatski muzičar Goran Karan održati koncert. Čuli smo poruke sa Cetinja, sada se slikom selimo u Podgoricu i Nikšić da vidimo u kakvoj atmosferi ti gradovi dočekuju 21. maj. Pa Crna Gora očigledno napredovala. Sada je moglo više, moglo je. Ali mislim da je generalno na dobrom putu. Dovoljan dva po meni, možda nekome i petica, kao što veli premijer u Rasulu. Šesta brzina rada vlade. Ja bih volio da je rekao da je to druga. Ja kad sam razmišljao dok je bio Milo, nečemu sam se slagao, a s njim nečemu nisam. A da li se razvija, ja mislim, možda nije i toliko dok je on bio, ali malo jest. Malo je on umio da povede politiku da razvije Crnu Goru. A i sad kad je novi došao, jako mi ovdje, mislim da će bolje biti. Pa ja mislim da smo mogli više da se razvijamo i mislim da nije ova prethodna vlast dala neki svoj puni doprinos. U nekim sferama je bilo napretka, u nekim nije. Mislim da je to moglo da ide u nekom boljem pravcu. Jednostavno, da ne može jednostavnije biti ni pitanje, ni odgovor. Crna Gora je Crna Gora, svi su dobrodošli, samo nemoj mnogo da se miješaju u naše dvorište. Merci beaucoup. S penzijom nikako. Pa kako za koga? Da, a kako ste vi zadovoljni? Ja sam zadovoljna. Bojim se da tonemo polako. Nema fabrika, nema što je nekad Nikšić krasilo. Samo priča, priča, priča. Od toga niko nema koristi nikak. Za kraj da kažemo i to da kada je riječ o slavlju, to nije sve, da će se večera slaviti u mnogim crnogorskim gradovima. Tako će u Baru nastupiti Zdravko Čolić, u Nikšiću Alen Islamović, u Kotoru će pjevati Sergej Četković, a ovdje na Cetinju prisutne će zabavljati Goran Karan. Toliko Milice u ovom uključenju, a za sam kraj uključenja želimo vam srećan 21. maj. 1, 2, 3.
Bila je to Jelena Stanković uživo iz Prijestonice. A povodom 21. maja građanima su stigle čestitke iz državnog vrha kao i od mnogih čelnika opštine i lidera političkih partija. Crnoj Gori žele progres, vladavinu prava i da bude srećna u svojoj slobodi. Predsjednici države, Skupštine i vlade povodom Dana nezavisnosti uputili su čestitke putem Twittera i saopštenja. Neka ovaj veliki datum bude još jedan podstrek da se svi okupimo oko zajedničkog imenitelja, ljubavi prema našoj državi i da slavimo sa još snažnijom vjerom u bolje sutra. Danas imamo jedinstvenu priliku da izađemo iz rovova prošlosti, prevaziđemo uskopartijske i lične interese i da ispred svega stavimo državni interes, a to mora biti dobro svih naših građana, njihova ljepša i sigurnija budućnost, bolji kvalitet života i napredak Crne Gore. Srećan dan nezavisnosti, od Sinjeg mora do Bobotovog kuka, nek nas vodi pravde ruka, da je vječna Crna Gora. Da gradimo modernu, demokratsku, slobodarsku i pravednu Crnu Goru, da čuvamo bogato nasljeđe i baštinu i gradimo nove mogućnosti za sljedeće generacije, poželjeli su ministar javne uprave Maraš Duka i ministarka kulture i medija Maša Vlaović. Gradonačelnica Podgorice Olivera Injac čestitala je 21. maj sa željom da slobodarski duh osnažimo živjeći u zemlji vladavine prava i jednakih prilika za sve. Ovaj dan je praznik zahvalnosti svima onima koji doprinose da Crna Gora bude građanska i multietnička, slobodna i stabilna, ekonomski razvijena i bogata zemlja. Čestitke građanima uputili su još brojni čelnici opština kao i predsjednici političkih partija. Gradonačelnik Cetinja Nikola Đurašković poželio je da budemo srećni u svojoj slobodi, progresivni u svojim ciljevima i ponosni na sve one koji danas nijesu sa nama, a svoj su život i rad posvetili obnovi nezavisnosti domovine. Predsjednik pokreta Evropa Sad Milojko Spajić poručio je da su ekonomski uspjeh i finansijska nezavisnost garant vječnosti naše djedovine. A Daniel Živković, VD predsjednika DPS-a, kazao je da imamo sve što nam je potrebno da državu učinimo bogatom i prosperitetnom u interesu i na ponos svih ljudi koji u njoj žive. Čestitke povodom 21. maja uputile su i brojne nevladine organizacije i udruženja. Svi Crnogorci vole svoju zemlju, sa sigurnošću za novu tvrdi prijestolonaslednik dinastije Petrović, princ Nikola. Ističe ipak da se ljubav prema državi ne iskazuje tako što se voli zastava i politički slogan. Kaže i da decenijama posmatra kako se previše govori o prošlosti i precima i kako se vodi debata koja ne donosi ništa dobro. Sa princom je razgovarala Ana Šuković. U minulih 30 godina princ Nikola Petrović Njegoš, kako priča za novu, gledao je promjene kako u crnogorskom društvu, tako i na političkoj sceni. Poglede u prošlost umjesto u budućnost, polarizaciju, ali i nesumnjivu ljubav prema Crnoj Gori. Ja sam vidio kako i ljudi su se promijenili, kako i političari su se promijenili i kako je jedan debat koji je od stare naše historije, koje ne za mene ne daj ništa pozitivno, samo svađa. Ali sad, pitanje je gdje idemo. Mi smo previše govorili o prošlosti i da mi častimo naše preci, ali moramo da mislimo za naše djece. Što sam siguran? Da svi Crnogorci vole svoju zemlju. Šta je voljeti svoju zemlju? To je ne samo da voljeti jedan zastava ili slogan, politički slogan i ne znam šta. To je voljeti svoje brde, šume, rijeke, životinje i ljudi koji to živi, koji su vaš komši. Put ekološke države princ Nikola vidi kao jedini za Crnu Goru. A s tim u vezi pitali smo da li smatra da smo na putu ka Evropskoj uniji posustali, kako se to u javnosti procjenjuje. Da, mi smo na putu, ali mi smo kao djece. Kao da vi kažete morate to brzo da idete, oni hoće da se igraju i tako dalje. Mislim da moramo razumjeti da put ka Evropi, to je ne samo dobro za nas, ali to je dobro za Evropu. I ako uspijemo i da pokažemo Evropi da mi smo na putu ekološke tranzicije i tako dalje, mi možemo, Evropa može da kaže, Crna Gora može da bude laboratorij o ekološke tranzicije. Ističe i da svi moramo doprinijeti napretku zemlje.
Kad govorim sa ljudima na ulici, da ljudi se žale uvijek, Crna Gora ne može ništa, ljudi ne rade, ljudi su korumpirani i tako dalje. Ali moramo napraviti dobre stvari da budemo ponosni svojoj zemlji. Evo i kako danas vidi Crnu Goru na 17. godišnjicu obnove nezavisnosti, a u kontekstu promjena na političkoj sceni. Mi moramo više da se gledamo jedan drugima kao građanski, ne samo kao brat ili to je mi imamo svi to je put ka demokracije i to je normalno da se menja, da je nešto se menja, da ima i da sve opinije, sve ideje, sve može da se izraze, da se kaže, da ljudi imaju i mislim da samo ja sam malo tužan zato što nemamo u Crnoj Gori kao u Njemačkoj, kao u Francuskoj i tako dalje, malo jak ekološke partije, da bude malo da ima perspektiv, da daje perspektiv za budućnost Crne Gore. Princ Nikola ima želju da oživi Cetinski bijenale i već 2 godine Fondacija Petrović Njegoš radi sa Institutom savremene umjetnosti, kao i sa umjetnicima koji su ranije bili dio bijenala, i priprema arhiv kako bi se očuvalo kulturno nasljeđe Crne Gore. Sad ima 900 bijenala svuda po svijetu što se tiče savremene umjetnosti i moramo da se vraćamo do naše specifičnosti, naše identitet Cetinski bijenal, koji je ne samo muzej, ali grad kao muzej. Da, i onda, i da nema samo umjetnici, gledaoci, kustosi i tako dalje, ali narod, djece i svi bude uključen u te manifestacije. Zbog toga treba malo vremena i mi sad radimo za to. Na prvom bijenalu 1991. vajar iz Izraela predložio je projekat Kamen za mir, koji fondacija također planira da pokrene kako bi se skrenula pažnja na važnost mira i tolerancije među ljudima. Kako princ pojašnjava, ratujemo da uzmemo teritoriju komšijama i poklanjanje jednog dijela svoje teritorije bio bi značajan simbolični gest. Inauguracija Jakova Milatovića, odnosno kraj jedne ere u političkom životu Crne Gore, odlazak sa čela države i partije Mila Đukanovića, povlačenje dugogodišnjih poslanika i kraj Demokratskog fronta. Samo su neke, i to posljednje u nizu, od političkih promjena koje su se desile od obnove nezavisnosti. Poslanici i vlasti i opozicije smatraju da je najviše postignuto na spoljnopolitičkom planu, dok su glavne boljke i dalje organizovani kriminal i korupcija. Milana Đuranović. Od 21. maja 2006. postignuto je dosta, i to naročito na spoljnopolitičkom planu, smatraju predstavnici većine partija. Mislim da sve u svemu možemo biti zadovoljni učinjenim za ovo vrijeme. Posebno na spoljnopolitičkom planu mislim da je Crna Gora iskoračila prema zapadu u najvećoj mjeri u njenoj ukupnoj istoriji. Postali smo članica NATO saveza, otvorili smo sva pregovaračka poglavlja u komunikaciji sa Europskom komisijom i postigli opšti konsenzus u društvu da nam je europska integracija, Europska unija ono što je nasušno potrebno. Evo 17 godina od velikog referenduma koji se desio u Crnoj Gori, ono što je sigurno da je država postigla zaista velike rezultate, pogotovo kada govorimo o spoljnoj politici. Za mene je to ipak najveći domet od ovih 17 godina. Ono što je značajno da se u posljednjih 2 godine, odnosno evo već možda je skoro 3 godine, dešavaju zaista pravi demokratski procesi u našoj zemlji. Prvi put smo smijenili vlast nakon 30 godina i to jeste nešto što pokazuje da ova država može da ide naprijed. Ključne stvari koje su postignute, svakako članstvo u NATO-u koje je obezbijedilo, dakle, sigurnost za sve građanke i građane ove države, i koje je negdje pečat nezavisnosti Crne Gore i njenog teritorijalnog integriteta. Svakako napredovalo se dosta i na putu europskih integracija. Mi smo država koja je otvorila svako poglavlje
I kada govorim sada o putu Crne Gore, odnosno o evropskom putu Crne Gore, mislim da se tu moglo i moralo više. Počeli smo malo da se oporavljamo od promjene vlasti 30. augusta, počele su neke ekonomske reforme. Vidite, i sami građani su na kraju osjetili da je budžet koji je usvojen u toku prošle godine bio imao jaku socijalnu komponentu. Ipak Jovan Vučurović iz Nove srpske demokratije kao najvažnije smatra promjene na unutrašnjem planu. Ono najljepše što se desilo su promjene i oslobođenje Crne Gore od višedecenijske vlasti Demokratske partije socijalista, to je 30. avgust 2020. godine, a moram iskreno reći, dakle, posebno Demokratski front vodio tu tešku borbu protiv DPS-a. Te godine nakon promjene vlasti Demokratska partija socijalista i socijaldemokrate sa druge strane smatraju nazadnim. Nažalost, zadnje tri godine su uslovile da Crna Gora zastane i na njenom evropskom putu, ali i da se uvede u državni, da kažem, budžet i ukupni ambijent, nesigurnost i nestabilnost javnih financija. Kada kažem vrijednosti, govorim i o moralnim vrijednostima, govorim o civilizacijskim vrijednostima, a tek onda o svemu onome što predstavlja institucije Crne Gore i što predstavlja ono što su dvije vlade koje smo imali u ovom periodu radile. I dok je za njih najveći problem danas podijeljenost crnogorskog društva, za postavgustovsku većinu glavne boljke i dalje su organizovani kriminal i korupcija, ali i slabe institucije. Ja iskreno vjerujem da je ovoj zemlji potrebno da izgradi jake nezavisne institucije i da je to ono što jeste propušteno i za vrijeme vladavine Demokratske partije socijalista. To se naravno nije moglo postići za ove tri godine, ali to jeste nešto što treba biti naš cilj u budućem periodu. Prije 17 godina smo postali nezavisna država, ali nismo na pravi način branili tu nezavisnost, jer nezavisnost se brani, odnosno država se brani jakim institucijama, jakom socijalnom politikom, jakom ekonomskom politikom, međutim to je izostalo i što je najgore, građani su izgubili nadu. Pa ono na što smo upozoravali te 2006. godine, mi koji smo se zalagali za zajedničku državu Srbije i Crne Gore, obistinilo se odmah nakon referenduma, to je da je stvorena privatna država Mila Đukanovića, i to smo vidjeli u svim segmentima, a posebno u onim najosjetljivijim stvarima vezani za Crnu Goru, a to je da je organizovani kriminal preuzeo bio Crnu Goru. Podsjetimo, Crna Gora je juče dobila i trećeg predsjednika države od obnove nezavisnosti, a ono što je svakako obilježilo kraj jedne političke ere jeste i to što su nakon odlaska Đukanovića sa čela države, ali i DPS-a, partijski vrh napustili dugogodišnji poslanici Draginja Vuksanović-Stanković, Raško Konjević i Predrag Bulatović, a došlo je i do gašenja Demokratskog fronta. A da li se dovoljno uradilo u oblasti ekonomije? Dok ekonomski analitičar Vasilije Kostić smatra da smo za ovih 17 godina postali ekonomski zavisna zemlja, urednik portala Biznis Crna Gora Predrag Zečević kaže da smo napredovali, ali da je sada imperativ socijalna odgovornost i ravnomjerna raspodjela dohotka. Za 17 godina od obnove nezavisnosti do danas u ekonomskom smislu Crna Gora prošla je trnovit put, kaže za Novu ekonomski analitičar Vasilije Kostić. Usponi i padovi doveli su nas, pojašnjava, do transformacije privrede. Crna Gora je od jedne industrializovane zemlje postala deindustrializowana zemlja, i u kojoj se najveći dio bruto domaćeg proizvoda sada pravi iz sektora usluga, sa svim rizicima i sa svim dobrim i lošim stranama. Crna Gora je postala izuzetno ekonomski zavisna zemlja, uvozno zavisna, a i zavisna od inostrane akumulacije. Tako da smo često razvoj gradili na inostranoj akumulaciji, a životni standard na uvozu, što nikako ne može biti dobra okolnost. Sa druge strane, glavni urednik portala Biznis Crna Gora Predrag Zečević smatra da nam je nezavisnost donijela ekonomski boljitak. Ja ću vas podsjetiti da je prosječna plata bila 2006. 222 eura, a sada je već 781, što znači da je 3,5 puta povećanja plata.
u tom infrastrukturnom smislu donijela je bolje puteve, donijela nam je regionalni vodovod Crnogorsko primorje, a najvažniji projekat svakako u ovih 17 godina koje je realizovan je prva dionica autoputa. Na pitanje da li se ipak moglo bolje i više, Zečević odgovara potvrdno. Jer je Crna Gora u međuvremenu postala zemlja u kojoj se dobro živi, ali ne žive dobro svi. Najveći dio građana ne živi dobro dok političke, ekonomske i finansijske elite žive mnogo dobro. I po tome Gini koeficijentu koji označava neku nejednakost, Crna Gora je u samom vrhu Evropi. I zbog toga se u narednom periodu mora raditi na tome da se nekako izjednači društveno bogatstvo, da društveno bogatstvo dođe i do onih koji su najugroženiji. Štedjeli smo na onima sa nižim životnim standardom, no nijesmo samo tu bili škrti, pa smo zakazali kada je riječ o investicijama. Bez investicija nema razvoja i pokušavanje da se budžet ustabili, odnosno da se balansira na teret sopstvenog razvoja. To je prosto samoubilačka politika. A otklon od samoubilačke politike leži u restrukturiranju privrede, kaže Kostić. Crna Gora mora da se restrukturira u ovom smislu što sam rekao, mora da se smanji uvozna zavisnost, mora da podigne sopstvenu produktivnost. Ukoliko toga nema, onda ćemo stalno biti zarobljeni sa niskim stopama rasta i stalno ćemo biti upućeni na skupu inostranu akumulaciju. A sljedeću godišnjicu trebalo bi, kaže Kostić, da obilježimo uz jasan odgovor na pitanje. U kom pravcu želimo da idemo kako bi nam naredne godine donijele puniju državnu kasu i manju ekonomsku neizvjesnost. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar kazao je da SAD ne bira vlade njihovih NATO saveznika, ali da imaju određena očekivanja od njih. On je u intervjuu u agenciji MINA rekao da to što je novoizabrani predsjednik Jako Milatović okrenut evropskim integracijama predstavlja samo nastavak prakse da Crna Gora bira ljude koji žele da idu ka Evropi jer je, kako kaže, prethodni predsjednik Milo Đukanović taj koji je izveo Crnu Goru na dobar put. Kad god su građani Crne Gore morali da biraju, napravili su dobar izbor i odabrali jedini pravi put, a to je put Evrope, poručio je specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar. Mi ne biramo vlade naših NATO saveznika, ali imamo očekivanja. Svi koji drže Crnu Goru na njenom evropskom kursu, svako ko ostaje posvećen obavezama Crne Gore iz NATO članstva i ko je saveznik u borbi protiv korupcije, može očekivati podršku Sjedinjenih Država. Ako pogledamo riječi novoizabranog predsjednika Jakova Milatovića, kaže Escobar, strateška vizija koju je predočio u potpunosti je u skladu sa tim vrijednostima. U tom pogledu vidim napredak, ali također želim da kažem da je i prethodni predsjednik izveo Crnu Goru na veoma dobar put kroz državnu nezavisnost, kroz NATO članstvo i kroz afirmaciju članstva države u Evropskoj uniji. Zato mislim da je ovo nastavak prakse da Crna Gora bira ljude koji žele da idu ka Evropi. Escobar je ocijenio da je Crna Gora izašla iz institucionalne krize u kojoj je bila krajem prošle godine. Ono što sam vidio u decembru bio je pesimizam bez presedana, a vaš sadašnji nivo je optimističan i mi dijelimo taj optimizam, tako da sada je Crna Gora u mnogo boljem položaju nego što je bila u decembru. Escobar je upozorio i da postoji opasnost od miješanja Rusije u parlamentarne izbore u Crnoj Gori i da ga to brine. Ponovio je da će SAD podržati sve inicijative koje približavaju Zapadni Balkan Evropi, kao i inicijative koje približavaju države regiona međusobno i koje su otvorene za sve njih. Rusko ministarstvo odbrane potvrdilo je da je zauzet grad Bahmut, oko kojeg se već 8 mjeseci vode žestoke borbe, nakon čega je ruski predsjednik Vladimir Putin čestitao paravojnoj organizaciji Wagner. Mediji su potom objavili da je i Zelenski potvrdio da je Bahmut pao, no ubrzo je on to iz Hirošime demantovao.
Ruske snage su danas u potpunosti uspostavile kontrolu nad Bahmutom, izjavio je Evgenij Prigožin, vlasnik i osnivač ruske vojne plaćeničke grupe Wagner, prenose mediji. Prema njegovim riječima, Wagner će od 25. maja početi da povlači svoje jedinice na odmor i preobuku, a pripadnici ove grupe će također stvoriti neophodne linije odbrane. No, iako je prvobitno rečeno da je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski potvrdio da je Rusija preuzela kontrolu nad Bahmutom, on to demantuje. Najizazovnije je da bi ljudi bili opkoljeni da je došlo do vojno-taktičke greške u Bahmutu, ali sva vojna lica znaju kako da postupe u takvoj situaciji i kako da sprečavaju da naš narod zarobi neprijatelj. Danas obavljaju kritičan zadatak, danas u Bahmutu, gdje tačno ne mogu da kažem, ali gdje sve ukazuje da Bahmut nije zauzela Ruska federacija. Ne mogu biti dva ili tri tumačenja ovoga. Prisustvo Volodimira Zelenskog na samitu grupe 7 industrijski najrazvijenijih zemalja može da promijeni situaciju u Ukrajini, izjavio je u Hirošimi francuski predsjednik Emmanuel Macron na početku bilateralnog sastanka. Ovaj G7 je prije svega G7 jedinstva i podrške Ukrajini. Postoji veoma snažno jedinstvo od početka i Japan igra ključnu ulogu koja pokazuje koliko ovaj rat nije samo evropski, već rat za odbranu naših principa, naše međunarodne bezbjednosti, svih imamo i svi smo ih pozdravljali. Japan zbog toga jer je njegova posvećenost veoma jaka. Macron je ocijenio da bi ovo moglo da promijeni situaciju u ukrajinsku korist, dodajući da će njegova zemlja biti uz njih do kraja. O sportu će Milosav Milatović. Milosave, da li se večeras odlučuje o tituli u domaćem fudbalskom prvenstvu? Pa Milice, ukoliko budućnost pobjedi, osvojit će titulu. Sve utakmice pred posljednjeg 35. kola počele su 18 sati. Budućnost na gradskom stadionu igra protiv Jezera i ukoliko slavi, kolo prije kraja obezbijedit će šestu titulu prvaka. Drugoplasirana Sutjeska dočekuje Petrovac, ima 3 boda manje od budućnosti i slabiji međusobni skor. Ostali parovi Rudar Arsenal, Dečić jedinstvo i Iskra Mornar. Košarka, naredna tema, večeras će Evropa dobiti novog šampiona. U 19 sati igraju Real Madrid i Olympiakos. Kada je u pitanju NBA, Denver napravio brejk u Los Angelesu i sada je na korak od velikog finala. Real Madrid je najtrofejniji tim u Evropi, a večeras će imati priliku da osvoji 11. trofej, dok će Olympiakos igrati za 4. pehar. Grčki tim duelu Kaunasu dočekuje u ulozi blagog favorita i imaće više od 5000 navijača koji će sigurno napraviti paklenu atmosferu. Pokazali su i u regularnom dijelu sezone da igraju sjajno košarku, te preko Fenera u četvrtfinalu i Monaka u polufinalu zaslužili finalni meč. Za Barcokasa, koji je već osvajao ovo takmičenje, sav fokus je u odbrani. Uspjeli smo da prebrodimo sve prepreke, uspjeli smo da stignemo do finala, cijenimo i poštujemo Real, ali želimo trofej, želimo pobjedu, a ključ uspjeha je kao i uvijek odbrana koja donosi samopouzdanje za igru u napadu. Real Madrid je pokazao karakter i mentalnu snagu. Gubio je od Partizana sa 2-0 u četvrtfinalu, stigao je do 3-2. Potom Barcelona je imala prednost od 9 poena u prvom poluvremenu, ali je na kraju slavio Real. Moramo da budemo na izuzetno visokom nivou od prvog do posljednjeg sekunda. Karakter imamo, pokazali smo to protiv Partizana, pokazali smo i protiv Barcelone. Ponavljam, ekipa smo koja se nikada ne predaje i koja će se boriti do kraja za evropski tron. Duel u Kaunasu počinje u 19 sati, a Evropa će dobiti novog prvaka s obzirom da prošlogodišnji Efes je završio takmičenje u regularnom dijelu sezone. Selimo se na NBA parkete, Lakersima se smiješi metla jer je Denver uspio da slavi i u trećem uzastopnom meču finalne serije zapadne konferencije. U kripto areni Nuggetsi su slavili 119-108. Domaćin je konstantno bio za ostatku, ali je uspio tokom posljednje dionice da preokrene i povede, ali ne i da izdrži novu seriju Jokića i drugova, pa je tako već izvjestan prvi finalista s obzirom da se nijedna ekipa nije vratila iza ostatka od 3-0. Jamal Murray je bio najefikasniji sa 37 poena, od čega 30 u prvom poluvremenu. Jokić se zbog problema sa ličnim zaustavio na 24, ali većinu je postigao u posljednjoj dionici. Ja vjerujem u moje momke. Caldwell Pope je imao sjajnu utakmicu sa klupe kao i Mike. Naša odbrana je bila sjajna i nisam ni sumnjao u moje momke.
Kod Lakersa Davis 28 poena i 18 skokova, LeBron se zaustavio na 23. Moramo se fokusirati na četvrtu utakmicu, ova utakmica je već iza nas, imali smo svoje šanse i nismo ih iskoristili. U nastavku gledamo i ostale informacije sa međunarodne sportske scene. Manchester City, ponovo šampion Engleske. U Njemačkoj Dortmund ima šansu da prekine dominaciju Bayerna. Tema će biti Masters u Rimu, ali i bokserski spektakl u kojem je Lomachenko debelo oštećen u borbi sa Haneyem. Arsenal je još jednom pokazao da nije kadar za titulu. Sinoć je novim porazom krunisao Manchester City, a tome je u mnogome kumovao Nottingham Forest. Popularni šumari savladali su Top G-e 1-0 i praktično osigurali opstanak, dok ekipa iz Londona više nema ni teoretske šanse za pehar. Jedini gol postigao je Taivo Ovojoni u 19. minutu. Građani će novu titulu proslaviti danas na utakmici protiv Chelsea-a. A u Bundesligi Leipzig je igrao za Dortmund i to kako. Savladao je u Minhenu Bayern sa 3-1, čime su milioneri danas u prilici da, ukoliko savladaju Augsburg, steknu 2 boda prednosti uoči posljednjeg kola. Ekipa Tomasa Tuhela je dobro, međutim, počela utakmicu i povela preko Gnabry u 25. minutu. U nastavku potpuni preokret, mnogo bolja partija gostiju. Konrad Laimer je u 65. minutu izjednačio, a onda su slijedila 2 penala za Leipzig. Prvi je iskoristio Christopher Nkuku, a drugi Dominik Soboslaj. Leipzig je ovom pobjedom osigurao 3. mjesto i direktan plasman u Ligu šampiona. U Italiji veče je obilježila pobjeda Milana nad putnikom u seriju B, Sampdorijom. Čak 5-1 za Rossonere, koji su tako izdušili nakon eliminacije od Intera u Ligi šampiona, ali što je i važnije, ostali u trci za plasman u elitno takmičenje naredne sezone. Meč je hat-trikom obilježio Olivier Giroud, a pogađali su još Leao i Diaz. Jedini gol za momke Dejana Stankovića postigao je Kvaljarela. Pobjednica Masters turnira u ženskoj konkurenciji u Rimu je Jelena Rybakina. Kazahstanska teniserka je do trofeja stigla nakon što joj je Ukrajinka Angelina Kalinina predala meč početkom drugog seta. U tom trenutku bilo je 6-4 u prvom, a 1-0 u drugom. Ukrajinka se u prvom gemu već drugog seta mučila sa povredom, a nakon toga nije pomogao ni medicinski time-out, pa je odlučila da preda meč. Rybakina je tako osvojila drugu Masters titulu u karijeri. Prethodno je bila najbolja na Indian Wellsu za njen 5. trofej u karijeri. Sinoć bokserski spektakl u Las Vegasu. Lomachenko je na kraju završio u suzama i teško da će se posle ovog poraza vratiti u ring. Jedini razlog, međutim, za povratak može biti inat zbog lošeg bodovanja sudija, jer realno je da je Ukrajinac bio bolji, a na kraju je pobjeda otišla u ruke Amerikanca Devina Haneya, koji je odbranio titulu apsolutnog prvaka svijeta u lakoj kategoriji. On je jutros u MGM areni upisao 30. trijumf i zadržao maksimalan učinak na profesionalnom ringu. Ukrajinac, inače i dvostruki olimpijski prvak i osvajač 3 titule amaterskog svjetskog prvaka, prikazao je više, a odluka sudija na kraju ispraćena je zvižducima. Sve ste vidjeli, sve vam je jasno. Za Lomachenka ovo je 3. poraz u profesionalnoj karijeri, u kojoj ima i 17 pobjeda. Haney je sa druge strane ostao vlasnik sva 4 velika svjetska pojasa WBA, WBC, IBF i WBO. Za kraj, rukometašice budućnosti 17. put pobjednice su Kupa Crne Gore. U finalu su bile bolje od Rudara s 34-17. Za trofej u konkurenciji muškaraca u 18 sati počeo meč Budvanske Rivijere i Rudara. O sportu toliko. Hvala Milosove. Vijesti danas za kraj gledamo još jednu. Crna Gora obilježava Dan nezavisnosti. Čestitke stižu sa svih strana. U više crnogorskih gradova koncerti velikih muzičkih zvijezda. U baru Zdravko Čolić, u prijestolnici cjelodnevni program. Princ Nikola Petrović Njegoš za Novu kaže da je siguran da svi Crnogorci vole svoju zemlju, kao i da je put ekološke države jedini za Crnu Goru. Za 17 godina od obnove nezavisnosti poslanici smatraju da smo najviše napredovali na spoljnopolitičkom planu, o pomacima u unutrašnjoj politici oprečno. Specijalni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar upozorio da postoji opasnost od miješanja Rusije u parlamentarne izbore u Crnoj Gori. Poručuje da Sjedinjene države ne biraju vlade svojih NATO saveznika, ali imaju očekivanja.
Rusija tvrdi da je nakon 8 mjeseci zauzela Bahmut. Mediji objavili da je i Zelenski to potvrdio, on iz Hirošime demantovao. I s jutra pretežno sunčano, povremeno slabu i umjerenu oblačnost. To je sve u centralnom dnevniku za 21. maj. Hvala vam na pažnji, želim vam ugodan ostatak večeri.